Prema saznanjima izvora bliskih agencijama za provođenje zakona u BiH, uhapšeni su Mehmed Tutnić, Enver Lilić, Salko Imamović, Senad Kljajić, Halil Garanović, Ramiz Ibrahimović, Fikret Hadžić, Kenan Okan, Berina Tahić, Semira Hadžalić i Ahmet Amušanović. Svi uhapšeni dovode se u vezu sa terorizmom. Akcija Damask izvedena je po nalogu tužilaštva BiH, a pripadnici SIPE danas su pretresli više objekata na području Sarajeva, Zenice, Kaknja, Maglaja i Živinica s ciljem pronalaska i privremenog oduzimanja predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. U okviru ove akcije policijski službenici SIPE danas su slobode lišili 11 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo finansiranje terorističkih aktivnosti, javno podsticanje na terorističke aktivnosti, vrbovanje radi terorističkih aktivnosti, organiziranje terorističke grupe, a sve u vezi sa krivičnim djelom terorizam, kao i krivično djelo protuzakonito formiranje i pridruživanje stranim paravojnim ili parapolicijskim formacijama. Akcija Damask, u kojoj učestvuje više od 100 policijskih službenika, izvodi se u saradnji sa pripadnicima obavještajno-bezbjednosne agencije BiH i Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog, Tuzlanskog i kantona Sarajevo. U sjedištu SIPE formiran je operativni štab akcije koji koordiniše celokupne aktivnosti na terenu. Današnja akcija rezultat je višegodišnje složene kriminalističke istrage kojom je obuhvaćen veći broj osumnjičenih osoba koje se dovode u vezu sa terorističkim aktivnostima. Osobe lišene slobode u okviru današnje akcije već su privedene u službene prostorije SIPE gdje je trenutno nad njima u toku kriminalistička obrada, a nakon čega će biti predate tužilaštvu Bosne i Hercegovine na dalje postupanje. Od početka izbijanja oružanih sukoba u Siriji i Iraku, SIPA kontinuirano prikuplja informacije i saznanja koja se odnose na odlazak državljana BiH na sirijsko i druga strana ratišta. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine sa policijskim i sigurnosnim agencijama u našoj zemlji kao i policijskim i sigurnosnim agencijama drugih zemalja provodilo temeljitu istragu i došlo do saznanja da je veći broj osumnjičenih osoba u proteklom periodu boravio na području Sirije te učestvovao u ratnim sukobima u Siriji. Također prikupljeni su dokazi da određen broj osumnjičenih osoba posjeduje oružje i minsko-eksplozivna sredstva, čija nabavka i držanje građanima Bosne i Hercegovine nikako ni pod kojim uvjetima nisu dozvoljeni, te će u okviru izvršenih pretresa biti izvršeno izuzimanje dokaznog materijala koji se odnosi na oružje i minsko-eksplozivna sredstva. U okviru ovog predmeta tužilaštvo BiH i policijske i bezbjednosne agencije u Bosni i Hercegovini provode sveobuhvatnu istragu u saradnji sa partnerskim agencijama u drugim zemljama, jer je procesuiranje predmeta za krivična djela terorizma od izuzetne važnosti za globalnu bezbjednosnu situaciju i međunarodni ugled Bosne i Hercegovine.